na sugestije uprave mnogih klubova da se ne mogu odazvati u punom sastavu jer je odpočela sezona godišnjih odmora, rastu se u školama, upisi u srednje škole, junskog ispitnog roka na fakultetima, prestaga treninga i nepripremljenosti takmičara. U sve toj činjenici da je Aleksincu bilo vremenske nepogode sa olujnim obilnim padavinama uz velike materijalne štete, kao i činjenici da u mnogim delovima grada i opštine nema električne energije. Mi smo u jutarnjim časima obavestili upravo Jadranske lige i dobili saglasnost za pomeranje ovog turnira koji će se održati tamo u jesenjoj takmičarskoj sezoni. Dobit ćemo novi termin, to su sve objektivne okolnosti koje su bitne za celo okruženje u ovom sportu na Balkanu, jer na ovo takmičenje su bile najavljene oko 36-7 klubova iz 8 država Balkana, iz Evrope, tako da to je realnost trenutno. Međutim, možda je to i dobro zato što ćemo ovim pomeranjem zadržati jedno kolo Jadranske lige i čak možemo da dobijemo i da to finale Jadranske lige bude upravo u Aleksinac početku decembra meseca. Mi ćemo uvek dobiti informacije od uprave Jadranske lige, ali su nam čak i napomenuli to u razgovoru da postoje velika šansa da mi budemo domaćini Final Fora Jadranske lige.